Paraćin je između ostalih manifestacija postao veoma poznat u regionu i po sajmu meda i pčelarstva, koji će i ove godine biti organizovan po sedmi put za redom. Ovo je sada sedmi sajam pčelarstva i meda. Kao što i kaže, znači to će biti izloženo pčele i svi ostali pčelinji proizvodi, znači mešavine od meda i lekovitog bilja, biće tu i napitaka od meda, a biće i oprema i druge stvari koje se koriste za samo pčelarstvo. Organizatori sajma, Društvo pčelara Grza i turistička organizacija pod pokroviteljstvom opštine Paraćin kažu da pripreme traju već nekoliko meseci. Pripreme su još od pre 2-3 meseca počele, znači mi smo i pozvali izlagače, bili smo na sajmu u Beogradu na sajmištu, to je državni sajam, i svi izlagači koji inače učestvuju svake godine do sada, oni su se izjasnili da dolaze, a neki su i naknadno još pozivali da bi potvrdili prisustvo. Inače, prijavljivanje je u toku, imamo i neke i nova imena koji će učestvovati, kako što se tiče izlaganja proizvoda od meda, tako i izlagača što se tiče opreme i pribora. Predsjednik društva pčelara Grza kaže da će i ove godine sajam meda imati dodatne aktivnosti i sadržaje. Na samom sajmu je predviđeno predavanje koje će ove godine obaviti doktor pčelarstva Lev Plužnjikov. To je na temu bolesti pčela i šta je prisutno na pčelinjacima u ovo doba godine. Što se tiče izlagača, svake godine imamo neko iznenađenje, vidjet ćemo do kraja ko će biti. I tako, prošle godine je bio kontejner pčelinji, on će sad učestvovati također na ovom sajmu, a kažem, pošto je prijavljivanje još u toku, ne zna se, znači, baš tačno broj izlagača, ali očekujemo najdok oko 70. Neće izostati ni nagradni konkurs za učenike osnovnih škola koji se realizuje u saradnji sa Društvom učitelja. Društvo učitelja je to organizator tog dela i u tom smislu nam pomaže da bismo realizovali jednu takvu akciju u smislu širenja, eto, inače upotrebu meda, zdrave hrane, pčela, pojam pčela kao zaštitnici u okviru ekologije, našeg okruženja uopšte i tako. Sedmi sajam meda i opreme za pčelarstvo biće organizovan u Paraćinskoj hali sportova i na platou ispred tog sportskog centra. Svečano otvaranje zakazano je u 10 sati u subotu 14. marta.